Policija je i prošloga tjedna na cestama u Brodsko-posavskoj županiji imala puno posla. Evidentirali su čak 369 prometnih prekršaja. Od toga 158 prekršaja prebrze vožnje, a najbrži je bio 37-godišnjak koji je autocestom jurio čak 238 na sat. A alkoholizirano ih je bilo 26. Rekorder s gotovo 3 promila. Zbog takvih policija za predstojeći vikend najavljuje koordiniranu akciju. Apeliram ovim putem na sve vozače povodom narodnog običaja blagoslova vinograda i nadolazeći blagdan Svetog Vinka, za vikend će policija provesti preventivno represivne radnje kojima će sankcionirati sve prometne prekršitelje, a naglasak će biti na ponavljače prekršaja, najtežih prekršaja u prometu. I to posebno za brzinu i za vožnju pod utjecajem alkohola. Upozoravaju, što više promila, to kazne veće i rigoroznije. Vozači kojima bude izmjerena koncentracija alkohola u krvi od 0,5 do 1 promil, biti kažnjeni s novčanom kaznom od 1 do 3000 kuna. Dok će vozači, što smo imali veći broj slučajeva od početka 2019. godine, vozači kojima bude izmjerena koncentracija alkohola u krvi veća od 1,5 promil, bit će kažnjeni novčanom kaznom od 5 do 15.000 kuna, ali mogu biti kažnjeni i kaznom zatvora u trajanju do 60 dana. Stoga će prometni policajci, najavljuju već od sutra, a posebno u subotu, biti na svim cestama u Slavoniji, posebice na onima koji vode prema vinogradima. Koordiniranu preventivno-represivnu akciju zajednički provode policijske uprave Brodsko-posavska, Osječko-baranjska i Požeško-slavonska.